kuća svetih Joakima i Jane. Svaki čovek okrenut je ka budućem, jer čovekovo postojanje prevazilazi sadašnjost. Čovekov život je poklon Božji, zato je vera pristupanje životu sa uvažavanjem Tvorca. Takvu veru imaše i bezdetni Joakim, jer je znao da je Bog neiscrpna mogućnost stvaranja. Njegova vera u sve ljubav Božju ne iskaziva je. Sveti Joakim od Boga će izmoliti onu preko koje će ljudima zasijati svetlost spasenja u večnom pomirenju sa Bogom, presvetu Djevu. Pored kuće u rodnom Seforistu i Nazaretu, pravedni Joakim, otac presvete Bogorodice, imao je kuću i u Jerusalimu. Danas je tu omanja pravoslavna crkva podignuta nad ovom kućom. Stepenicama se silazi do prostorija u kamenoj steni. Tu su prostorije svetog Joakima i svete Ane, mesto kupanja Bogomajke, njena gornja soba i čelija svetog Jovana Damaskina. Kuća je u odnosu na današnji nivo Jerusalima 6 metara ispod tla, kao i ceo tadašnji Jerusalim. Ulaskom na Stefanova vrata, kada pođete samo 20 metara ulicom pravo, ovo svetilište je sa desne strane, jasno obeleženo natpisom na grčkom jeziku. Iz ove kuće je presveta Bogomajka odvedena u Jerusalimski hram. Niko nije bio tako iznutra vođen, prepuštajući sebe volji Tvorca, kao što je to bila presveta Bogomajka. Od malena ona beše ovenčana duhom večne slobode, koja vrhuni u poslušnosti. Joakimu i Ani je njen život, ali i vascelom rodu ljudskom, bio dar koji Bog svojom rukom spusti na zemlju. Sveto pismo nije moglo da zameni živoga Boga i živi odnos čoveka sa Bogom. Zato je Bogomajka postala to osveštano kandilo preko koga je svetu zasijalo večno spasenje, Gospod Hristos.